Sjedinjene Američke Države i Kina održale su prve neformalne nuklearne pregovore u posljednjih 5 godina, pri čemu su predstavnici Pekinga rekli američkim kolegama da neće pribjegavati nuklearnim pretnjama zbog kineskog regiona Tajvana, saopštila su danas dva američka delegata koja su prisustvovali sastanku. Učesnici drugog koloseka su uglavnom bivši zvaničnici i naučnici koji su ovlašćeni da govore o pozicijama svojih vlada. Washington je u jučerašnjem neformalnom razgovoru u Šangaju predstavilo oko 6 delegata, dok je Peking poslao delegaciju naučnika i analitičara u kojoj je bilo nekoliko bivših oficira Narodno-oslobodilačke vojske. Takve diskusije ne mogu da zamene formalne pregovore koji zahtevaju od učesnika da govore autoritativno o pitanjima, rekao je portparol State Departmenta Matthew Miller. Ministarstvo odbrane Sjedinjenih Država prošle godine je procenilo da Peking ima 500 operativnih nuklearnih bojevih glava i da će ih verovatno postaviti